Bijeljinska bolnica već godinama grabi naprijed i prati standarde savremene medicine. Nakon stare, koja je radila 24 časa dnevno, danas je otvorena i nova angiosala vrijedna 3,1 milijun konvertibilnih maraka. To je od velikog značaja za Sembjeriju, ali i region. Polovinu je preuzela obavezu bolnica Bijeljina da obezbijedi, a drugu polovinu je obezbijedila predsjednik Republike, uplatio 750.000 maraka i vlada Republike Srpske, postoji odluka, narednih dana će uplatiti 750.000 maraka. Za razvoj elektrofiziologije u Bijeljinskoj bolnici odgovoran je Lazar Angelkov, dobro poznato ime u svijetu kardiologije. On je osnivač pacemaker centara širom bivše Jugoslavije, ali i nekoliko evropskih zemalja. Angelkov smatra da je Bijeljinska angiosala najmodernija u jugoistočnoj Evropi. Počeli smo sa razvijanjem i ugrađivanjem najobičnijih pacemakera, danas ugrađujemo najsavremenije pacemakere. Elektrofiziologija je isto tako veoma napredovala. I vidite, danas je krunisana sa razvojem, sa otvaranjem elektrofiziološke sale koja ostaje na korišćenje svih u Republici Srpskoj, Bosni, a i šire. Svečanom otvaranju angiosale prisustvovali su i predstavnici Ministarstva zdravlja Republike Srpske. Oni su istakli njen značaj. Najsavremenije medicinske usluge kada je u pitanju elektrofiziologije srca, što do sad smo morali tražiti usluge izvan Republike Srpske. Otvaranjem angiosale završen je i četvrogodišnji mandat Zlatka Maksimovića, na čije mjesto dolazi Mikajlo Lazić, dosadašnji pomoćnik direktora bolnice i poznati bijeljinski pedijatar.